podjelom medalja, pehara i novčanih nagrada, juče je u Velikom Gradištu završen ovogodišnji 11. međunarodni šahovski turnir Srebrno jezero 2017. Ove godine na turniru, koji se igrao u tri kategorije A, B i C, bilo je prisutno 20 federacija sa ukupno 260 učesnika, od toga 60 igrača sa titulama međunarodne šahovske kategorije, 11 velemajstora i 20 internacionalnih majstora, što dovoljno govori o snazi ovog turnira, koji je svečano zatvorio i pobednicima uručio nagrade Dragan Milić, predsjednik opštine Veliko Gradište. Zadovoljstvo mi je što mogu da vas pozdravim ispred opštine Veliko Gradište u ime svojih saradnika i naravno u svoje ime i da izrazim još veće zadovoljstvo što smo postigli cilj i da je ovaj turnir protekao u najboljem redu. Kada smo počinjali sa organizacijom turnira pre nekih 10 godina, uglavnom je to bila ista ekipa, cilj nam je upravo bio ovo, da dođemo do nekih 300 takmičara i da turnir bude na ovom nivou kvaliteta. Ja sam veoma zadovoljan što se to desilo, čestitam organizatorima turnira, zato što je ovo postao vrlo prestižan turnir, jedan od najboljih u zemlji i što je postao i međunarodan. Više se ne postavlja ovo da bude tradicionalni turnir, jer ovo već jeste. Postavlja se samo zadatak koji su pružili organizatori turnira da u narednoj godini bude za još jednu stepen. Čestitam svim takmičarima, posebno ljudima koji su osvojili medalje i nagrade. Zahvaljujem svima koji su bili ovih dana u Velikom Gradištu. Nadam se da ste imali prilike i da se malo zabavite. Naš osnovni moto je kada nam gosti jednom dođu da nam se ponovo vrate. Ja se nadam da ćemo ponovo da se vidimo svi koji smo danas tu, a naravno i u mnogo većem broju i naredne godine ovdje na Srebrnom jezeru. Turnir je trajao 8 dana i okupio šahiste iz 20 zemalja, među kojima najviše iz Turske. Prošlogodišnji pobjednik turnira u A kategoriji velemajstor Branko Damjanović iz Zemuna zadržao je titulu pobjednika i na ovom 11. turniru planira da ide u šahovsku penziju i posvetit će se trenerskom radu. Damjanović je i aktualni selektor ženske reprezentacije Srbije. Pobednici turnira u A kategoriji su Branko Damjanović, drugo mjesto i srebrnu medalju osvojio Nikita Petrov, treći je Miroslav Tošić, u B kategoriji Dejan Jakovljević, drugi je Karaoglan Doruk i Slobodan Ilić i u C kategoriji Andre Lijepić ispred Lazara Nikolića i Milice Carević. Njima su pripale zlatne, srebrne i bronzane medalje, a uručio im je predsjednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić.